Srećno Badnje veče! Sreća Nova godina i božićni praznici! Volim Božić jer je to vreme za ljubav i smeh s porodicom. Eto, kako smo pripremali večeru sa smehom. Mora nam se, što se kaže, istuca, razumeš? Ne zove se džabe tuca ni pasulj. Da ga istuca. A taj smeh je tajni sastojak božićne trpeze. Poslije toga krenuli smo u crkvu, puna ljudi, topline žara i one beskrajne tihe sreće. Kada smo se vratili, onda smo pijukali. O, šta je ovo? Vidi ovdje. Vidi ovo šta sam našao, vidi. Bravo, Anuso, Pokupio čisti. I na kraju su svi dobili poklon.